Imamo veliko zadovoljstvo da puštimo u saobraćaj prvu fazu bulevara Vojslavljevića. Dakle, to je dio na potezu od ulice Kralja Nikole do Princeze Ksenije. Dakle, ovo je, rekao bih, projekat i od najznačajnijih gradskih projekata i nastavljamo sa radovima i na drugoj dionici i smatram da ćemo negdje do sredine mjeseca septembra imati završenu i drugu dionicu ovog bulevara. Na čemu baziramo taj optimizam? Prosto ovaj drugi dio dionice, sva tehnička rješenja koja su primijenjena u prvom dijelu možemo primijeniti taj drugi dio, tako da će ta procedura sigurno biti i svi radovi koji se sprovode biti ubrzani. U svakom slučaju ovaj dio grada i Podgorica, da kažem, nezaustavljivo grabe ka završetku ovog zaista važnog projekta i mislim da će građani Zabjela i građani Podgorice imati veliko zadovoljstvo, a čini mi se tačka na i rekao bih kruna ovog projekta će biti onog momenta kada ovaj bulevar povežemo i sa nastavkom bulevara Veljka Vlahovića i tu smo bili vrijedni i preduzimljivi i evo u toku je tenderska procedura i nadam se, kako smo dobili informaciju iz Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice, radovi na nastavku bulevara Veljka Vlahovića trebali bi da počnu za neka 2 do 3 mjeseca. Čini mi se da bi to bilo i da će to biti jako značajno za gradsku infrastrukturu i da ćemo saobraćaj u velikoj mjeri unaprijediti, povećati protočnost saobraćaja i, kažem, učiniti veliku stvar za Podgoricu. Početkom mjeseca maja počeli sa radovima na drugoj fazi, na otkrivanju instalacije, tako da su već, možete i primijetiti, radovi na toj dionici već izvode. Ono što je jako bitno da se polako prebacuju ti radovi na tu drugu fazu. Ono što je gradonačelnik rekao, očekivanje jesu da već u septembru imamo i tu drugu fazu završenu, a računam već tokom ljeta da počnemo i sa radovima na trećoj fazi. Tako da u svakom slučaju ono što smo i najavljivali i glavni grad i uprava za saobraćaj, to je da očekujemo da ovi radovi budu završeni u skladu sa ugovorom, to je da budu završeni do kraja ove godine.